Ministar Vučević sastao se sa rukovodstvom vojne ustanove Tara u okviru kojeg posluje hotel Breza. Tokom sastanka ministra su sa načinom poslovanja i planovima za unapređenje usluga upoznali direktor vojne ustanove Tara Ljupko Ćirović i upravnik hotela Breza Miroljub Popović. Nakon sastanka ministar odbrane obišao je deo kapaciteta hotela Breza. Obilasku su prisustvovali državni sekretar u Ministarstvu odbrane Mile Jelić i načelnik uprave za opštu logistiku pukovnik Stale Staletović.